Ovaj iftar je međunarodnog karaktera jer su na iftaru bili Bošnjaci iz Sarajeva, Bihaća, Brčkog, Tuzle, Zenice, Makedonije, Novog Pazara, Albanije, Sandžaka, Njemačke i brojnih drugih evropskih zemalja. U svojstvu domaćina prisutnima se obratio predsjednik Bošnjačke nacionalne fondacije gospodin Hako Duljević, koji se zahvalio gostima na odzivu, a posebno predsjedniku Svetskog Bošnjačkog kongresa Rejsu Lemi Emeritusu, doktoru Mustafi Ceriću, predsjedniku Skupštine kongresa i glavnom mufti islamske zajednice u Srbiji, Muameru Efendi Zukorliću, te izaslaniku Rejsu Leme islamske zajednice Bosne i Hercegovine, magistru Ekremu Tucakoviću. Tom prilikom održana je i prva zvanična prezentacija naučnog centra Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti u Novom Pazaru. Muftija Muamer Efendi Zukorlić je u svom obraćanju istakao da su u Banu dobrodošli svi oni koji daju puni doprinos afirmaciji bošnjačkih nacionalnih interesa, te da će formule velikog broja Bošnjaka naučnika biti svjetske formule za ostvarivanje uspjeha u naučnom i svakom drugom segmentu. Također, muftija Zukorlić je izrazio zadovoljstvo prisustvom mnogih predstavnika udruženja i organizacija, jer je Svetski bošnjački kongres ne samo stožerna institucija, već i partnerska za druge institucije koje imaju isti cilj kao i Svetski bošnjački kongres. Prisutnima se obratio i predsjednik kongresa Rejsu Lema Emeritus dr. Mustafa Cerić, koji je najavio održavanje sličnih skupova u Plavoj Gusinju, Prizrenu, Skoplju i Novom Pazaru. Geografska udaljenost Bošnjaka više neće biti razlog da oni ne budu kao jedna cjelina, snaga koja se bori da očuva svoje jedinstvo i sve bošnjačke vrijednosti, rekao je dr. Cerić. Na kraju poručuje da je svaki Bošnjak odgovoran za drugog Bošnjaka, te da se svaki Bošnjak treba osloniti na drugoga Bošnjaka.